Proteklog vikenda odigrane su utakmice drugog kola u obe grupe Tikurila Biznis lige u malom fudbalu. Da pogledamo rezultate. U grupi Intersport odigrani su sledeći mečevi. Plan Izvor Vladimirci 2:5, VUM Melamin 3:1, Garnizon Šabac, Policijska uprava 1:2, Lin Leon 1:4, Set Refleks 4:1, Vodovod Eparhija Šabačka 1:0, Novohem Kandić Enterijeri 4:4, Tikurila Zorka Elektrodistribucija 2:1, Intehnik NIS 0:10. Na tabeli vode ekipe koje su u prva dva kola ostvarile pobede, a to su NIS, Policijska uprava Šabac, Set Izvor Vladimirci i Vodovod Šabac. U grupi ICN Automotive Mercedes-Benz odigrani su sledeći mečevi. Javno-komunalno preduzeće Stari grad, Zorka Keramika 4:1, Hemofarm Prosvetari 0:2, Farmakom Beli Limovi 2:2, Sud Šabac, Eliksir Grup 0:4, Toplana BMR 1:2, Telekom Veteran 87 0:1, Vatrogasna služba Trio Lux 4:0, AKS Grad Šabac 3:2 i Kazneno-popravni zavod Prodanović 4:1. Na tabeli ove grupe vode Prosvetari, BMR, Kazneno-popravni zavod i AKS Ekspres sa 6 osvojenih bodova.